Mi smo pre 2, 3 godine ostali bukvalno bez financija. Nas su čak i u ministarstvu posle koliko godina projekata iz Ministarstva informisanja nismo dobili ni dinar. Iz opštine Dimitrov tad nismo dobili, iz grada Pirota, Bele Palanke, Babušnice, Bosilegrada, i onda smo bili par meseci bez plata i opet smo radili. Mislim, jer smo verovali u neku ideju, smatrali smo da ako se mi budemo zatvorili, da će građani biti u medijskom mraku i da bit će uskraćeni onako, mislim, blagovremenim i objektivnim i profesionalnim novinarstvom i informacijama. I eto, opet smo opstali. Sad se projektno finansiramo iz evropskih fondova, takođe iz Republike Bugarske. Opština Dimitrovgrad oceni naš projekat dobro, znači sa 95, 99 boda, a smanji finansije i mi, na primjer, dobijemo 1.000.000 dinara, što ovako zvuči onako divno, ta milionska cifra, ali kad se plati porez i kad se podeli na nas 8, to bude za 1 ili 2 minimalca, minimalne zarade. Tako da, a novac iz budžeta opštine Dimitrovgrad najveći deo dobija radio televizija Caribrod, dobijaju produkcije koje su van teritorija opštine Dimitrovgrad, mislim, što je donekle okej, da, na primjer, neka produkcija iz Pirota, Niša dobije novac za neki događaj, neku reportažu iz Dimitrovgrada, ali opet mislim da je prioritet da novac prvo dobijaju mediji iz Dimitrovgrada, se kasnije vide prioriteti pa da se da novac i nekoj produkciji iz Pirota, Niša, Bosilegrada.